28. februar. Kad dođe Hristos, edali će više čudesa činiti nego ovaj što čini. Evanđelje po Jovanu, glava 7, 31. stih. Gospod Hristos činjaše čudesna dela pred svima i svi videše, ali svi ne verovaše. Narod vide čudesa njegova i poverova u njega. Sluge čuše reči njegove i poverovaše u njega. A vođe naroda i starešine slugu takođe videše čudesa njegova, ali ne poverovaše u njega. I tako se još u one dane obistiniše reči Spasitelja: mnogi će prvi biti posljednji i posljednji prvi. Oni koji behu prvi u časti i vlasti, behu posljednji u veri u njega. A oni koji behu posljednji u časti i vlasti, behu prvi u veri u njega. Zašto narodi sluge poverovaše, a kneževi i književnici ne poverovaše? Zato što narodi sluge smatrahu sebe malenim i neznatnim, te nemahu ni gordosti lične, niti pak zavisti prema Hristu. Narod i sluge bez zlobe i predrasude gledahu božanska čudesa i slušahu božanske reči i divljahu se i radovahu se, a kneževi i književnici smatrahu sebe za prve u narodu i svetu, te behu ispunjeni gordošću i zavišću, pa ne mogahu ni časa gledati čudesna dela, niti slušati božanske reči bez zlobe i zavisti. Vidite li, braćo, kako čovjek bez smernosti i skromnosti ne može ni poznati istinu, ni radovati se istini? Vidite li kako gordeljivci i zavidljivci ne dadu ni Bogu ispred sebe? Isto kao negda Satana. Gospode Isuse, istino večna, očisti srca naša od gordosti i zavisti, da bi te mogli videti i tebi se radovati. Tebi slava i hvala vavek. Amen.